medijima, kada su njih dvoje u pitanju, priče su raznorazne. Neki su joj čak i govorili da je sa njim samo zbog bazena, zbog vile. Ali Jovana Ljubisavljević ide po svom i pokazuje Stefanu da ga zaista voli, ali i Stefan joj pokazuje koliko on zaista voli i poštuje nju i njih dvoje uživaju u svojoj ljubavi. Nedavno su otvorili svoj YouTube kanal gdje svakodnevno će da obavještavaju narod šta rade i kako se provode, a u jednom od tih klipova koji snimaju mogla se vidjeti Stefanova vila koja zaista izgleda besprijekorno. Ali ono što se i provlačilo po medijima u posljednje vrijeme jeste to da li je Jovana Ljubisavljević trudna, a ona je u emisiji Narod pita rekla da jednostavno to nije istina, nisam trudna, ako Bog da jednog dana desit će se i to, ali nećemo da žurimo, rekla je ona, a onda je dodala šta bi ko od njih dvoje volio da dobije, da li djevojčicu ili dječaka. Voljela bih i ja sa njim da budem cijeli život, Stefan bi volio dječaka, a ja djevojčicu, ali samo neka je živo i zdravo, rekla je Jovana Ljubisavljević. Mi joj želimo naravno da dobije sve ono što želi i ona i Stefan Karić.